Ja sam što se tiče Turskoj. Rekao sam što se tiče Irine, sve sam vam rekao na tiskovnoj konferenciji. Što će biti dalje nije u ingerenciji našoj, budući ona više nije u Republici Hrvatskoj, ali smo i ukinuli svjedodžbe, plovidbene dozvole i ona nije sposobna za plovidbu. Dobro, razumijem u budućnosti da nećete govoriti, da. Ali vezano što se dogodilo kod nas, je li jahta bila primjerena za pečaćena, odnosno je li na njoj bila naljepnica? Sve sam vam rekao u petak, ne mogu se ponavljati više o tome. Sve sam vam rekao, znači propusti koji su učinjeni na samoj jahti, što se tiče Ministarstva mora, prometa, infrastrukture, ja sam o njima rekao, ljudi koji su trebali o tome voditi računa, nam da nisu to namjerno napravili, međutim, mi smo kao kuća i kao ministarstvo preuzeli odgovornost i to je to. Ali je li bila naljepnica na jahti ili nije? Nemojte me pitati o detaljima, sve sam vam rekao. Da je dan prije nego što se razriješili troje odgovornih ljudi, dan prije uneseno u sustav ta mjera ograničenja seksualne? Ne mogu vam odgovoriti na pitanje, nemam tih saznanja. Mislim, mi smo utvrdili propuste koje smo utvrdili, sada se naravno provodi istraga, službena istraga oko svega toga, što se tu dodatno dogodilo ili nije dogodilo, ja o tome ne mogu govoriti, zaista nemam informacija u ovom trenutku. Gospođa nije na listi onih koji se na EU... Ne znam, to morate pitati ljude koji se time bavi, postoji stalno tijelo vlade, vodi je gospodin Matušić, on može reći informacije o tome, ja nisam član te komisije, niti mogu govoriti o ljudima koji su pod sankcijama ili nisu pod sankcijama. To nije moje da ja o tom govorim i da u takve stvari ulazim.